Ja bym to za nie napisał. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد Četvrte godine po hidži Muhammed صلى الله عليه وسلم sa ashabima je krenuo u pohod zvani Zatu Riqa' Zatu Riqa' je naziv došao po tome što su ashabi zbog težine puta kada su im se iskidale vezice i odjeća podarala vezali su oko nogu krpice da bi se zaštitili od sunčeve toplote od toplote zemlje od kamenjara i tako dalje pa je bitka nazvana Zatu Riqa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tom prilikom krenuo na plemena Muharib i Thalebe Medini ostavio Ebu Zera Luzifarija. Iako oko ove bitke postoji razilaženja da li se desila prije ili poslije Hajbera. Ali poznatije je u Siriji, odnosno u slinku sa biografiji, da se desila prije Hajbera. Susreva se oba dvije vojske. Dakle, vojska muslimana i vojska plemena Benu Muharib i Benu Thalebe. Međutim, oba dvije strane su osjetile strah od one druge. I to je bila prva prilika da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanjao salatul khauf. Namazu? Strahu. Strahu. Ko će nam reći kako se klanja namazu strahu? Ko je dignite ruke na lanci? Reci. Pisan Kur'an. Ovo jedan saf padne na sežda, drugi saf ostane da stoji Oni pazi, okrenu se prema protivničkoj liniji. Onda kada ostane na drugi ide saf. Sekaj, Lafi. Ovdje je spomenuto više oblika. Jedan od tih je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa polovinom klanjao dva rekiata, a onda sa drugom polovinom druga dva rekiata. Međutim, ono što je poznatije u fiku, jeste da se klanja četvr rekiat namaz dva rekiata. Pa, predvodi se jedan rekiat, odnosno imam predvodi jedan rekiat sa jednim a sa jednom grupom, jednom polovinom. I kada se digne, imam ponovo na kijam, one odu i u potpuno drugi rekiat. Odu i u potpuno drugi rekiat. A oni koji još nisu klanjali dođu i klanjaju koji rekiat? Sebi prvi, a imamu je drugi. Kad imam preda selam, one ustanu i do kraja će, odnosno, dovrše još jedan rekiat. Džabir ibn Abdullah pripovijeda tom prilikom, kaže, jahao sam devu veoma, veoma slabo. Kad svi moji su prijatelji otišli, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Džabire, šta je tebi? Kaže, deva mi je slaba, ne može, ne mogu da sustignem prijatelje. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potrljao je, pomilovao dakle devu i pojurla je. Zatim kaže, sustigao sam svi svoje prijatelje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, Džabire, hoćeš mi prodati ovu devu? Kaže, hoće Boži poslaniče. Koliko daješ, kaže Boži poslaniče, sam dirhem. Jedan srebrenjak ste da. Kaže, ne može Boži poslaniče, kaže dva, tri i tako dalje. Sve od njih da si glacijenu ukije. Dakle, vrijednost ukije. Kaže, dogovorili smo se. Ali kada je završi bitku. Nakon završene bitke, Džabir je doveo devu kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su rekli Boži poslaniče, jedno Džabira, doveo je devu. Kaže, zovite ga. Džabir, šta hoćeš kada doveo sam ti Boži poslaniče devu? Zato što sam ti prodao. Kaže, Bilal ustane, dadne mu ukiju i vrati mu njegovu devu. Vrati mu njegovu devu. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dao, ne znam kolika je mjera ukije. Reč, šta je ukije to? Mjera, ne znam koliko je to vrijednost. Kaže, dadne mu i cijenu i šta? I devu. Sallallahu alejhi ve sellem. Normalno, nema sumnje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio veoma, veoma plemenit. Treća bitka na Bedru. Ili posljednja bitka na Bedru. Četvrte godine u mjesecu Šabanu, ovo je bila 19. bitka. Četvrte godine u mjesecu Šabanu,
Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo na Bedr. Zato što je čuo da se Kurejši spremaju kao na pohod. Reci. Halal može ponoviti četvrta. Četvrte godine po Hiži u mjestu Šaban. Dok je s druge strane, kaže Ebu Sufjan, poveo svoju vojsku. Međutim, nadomak Asifana, ili kako ne kaže Ausfan, Ebu Sufjan se predomislio, kaže vojci, što se mene tiče, ja se kaže vrati, ja ratovat neću. Kaže, pa se vi vratite sa mnom, tako se vratili. I kaže, nije došlo do kakve borbe. Pohod Deumetul Džendel. Pohod Deumetul Džendel. Pohod se desi u 5. godini po Hidži. Ali, kao i u velikom broju, dakle, pohoda, nije došlo ni do kakve bitke, nego se Mame Sala Selem vratio sa sahabima u Mediju. Neki su sinoć pitali kada se desila bitka na Bedru. Bitka na Bedru se desila za 2. godine po Hidži. Uhud se desio 3. godine po Hidži. Zatim dolazi jedan od velikih bitaka, to je bitka na Hendeku. Ili bitka, kako se zove? Ahzab. Ahzab. Dakle, saveznici. Razlog je bio taj što su glavešine od Jevreja ustali protiv Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Selam ibn Abi Huqayq i Huyay ibn Ahtab. Ustali su, odnosno digli su svoje Jevreje, svoje pristaše protiv Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Otišli su do Kurejšija, hvaleći im vjeru Kurejšijama. Približili su, odnosno, kako bi rekao nas, ulizivali su se, nagovarajući da napadnu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashabe. Kurejšije su ih pitale jesmo bolji od Muhammeda i naša vjera, od njega i njegove vjeri. Kažu, jeste, vi ste bolji od njega i od njegove vjeri. Dakle, Jevreji koji su imali knjigu, koji su znali za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nikada nisu priznali istine pa ni tada. Mogu su prošut, mogu su bilo što drugo reći, ali su prihvatili da paganstvo bude bolje od islama. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, zar ne vidiš one kojima je data knjiga, vjeruju u taguta i govore onima koji vjeruju, odnosno onima koji ne vjeruju, da su bolje upućeni od onih koji vjeruju. To su oni koji Allah prokleo, ako ga Allah prokle, nikada mu pomagača nećeš naći. Zatim su otišli do plemena Gatafan, također spotičući njih u borbu protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. Tako da se skupilo oko 10.000 ratnika iz Kurejšija pod vodstvom Ebu Sufjana, iz Gatafana pod vodstvom Ujejne ibn Hisna, zatim Benu Feraze, dakle plemena Benu Feraze, zatim Benu Murre i pleme Ešđa. Normalno, Jevreji. Kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, nije mu lahko pala ta stvar. To jest, da se pripremilo 10.000 saveznika jer su krenuli na Medinu. Zašto? Ko je živio u Medinu? Žene i djeca. Jer kada se bitka desi na doma grada, kada se desi van grada, na otvorenom polju, u brdima, u šumama, tako dalje, ko gine? Ginu muškarci. Zašto jesu stvoreni? Ali kada se približi rat gradu, onda postaje bela, odnosno, postaje veće opterećenje gdje će se sakriti, gdje će izbrinuti i tako dalje. Omer sallallahu alejhi ve sellem iznio problem pred ashabe, pa je Selman el Farsi rekao, Boži poslaniče, mogu ti preporučiti nešto? Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, reci, kaže, šta? Mi u svojim ratovima, dakle u Perziji, kopali bismo jarke oko gradova. Tako da bi, šta, spriješili neprijatelja da uđe u grad. Nego bilo bi, dakle, bacanje strijela i tako dalje, ali ne bi ne mogli prići grada. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da se kopa Hendek. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prvi krenuo da radi. Zašto? Da je spotakao i ostale ashabi. Tako da svi ashabi, vjernici,
nisu odbijali, nisu izbjegavali da kopaju hendek. Ako bi neko od njih imao nekakvu potrebu, rekao bi Boži poslaniče, dozvoli mi da odim da završim svoju potrebu, pa se vrati. I oni bi se svako vraćali. Dok su munafici, šta? Izlačili se bez traženja izuna da Allahovog poslanika. Zato je pokuđeno jednom međlisu, bez obzira, ako se radi kod nekog domaćina, ne mora to biti ders pred učenim čovjekom i tako dalje, da se domaćina traži izun. A ne, se ustane, štura. Ne valja, ružno je. Zašto? Isto kao što na selima imaju običaj pojedinci. Sjedi sa zasofrom, sjedi čovjek sa hanumom, s djecom i tako dalje. Pufu, tvara neko u kuću. Ružan osjećaj. Ružan osjećaj. Kao što mi jedan čovjek priča, kad ja sam se došao s posla i ja sa ženom iz ljeto. Otvorena su balkonska vrata, a dolje smo pri zemlji. Ko da sad umro i prošla hefti taj čovjek. Kaže, ja sam se sa Sabirom ispričao i Mika je priča tam vam. Ja kad je ovak slučaj okrenem glavu prema polju, kaže, jedna žena uzela storeva gleda. Komšinca. Kaže, jela, hale, kaže, šta ti sa ti ja tu radiš? Ništa, kaže, davno sam ja došla. Kaže, još veći velak i sve čuvao šta sam pričao ženi. Zorba, tokom dana, njemu se desilo svašta na poslu, njoj koči, razmijenio informaciju ko čovjek i žena. A ona je sve čula, čitao priču, čula. Dakle, ružan običaj kod našeg naroda. Isto tako i kad završi sjelo, kad želi neko da izađe, reda radi, ništa nije teško reći, mogu li ja izađi, mogu dobiti tvoj izun, ja bi išao i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala hvalić veliki kaže, vjerni su oni koji vjeruju Allaha, njegovog poslanika, i ako su sa njim na jednoj stvari, neće otići sve dok ne zatraži od njega izuna. U toku kopanja hendeka desile se određene mudžize, određene stvari, za koje Ibn Hišam dok je ovdje pisao kaže, dok sam ih pisao i dok sam ih prenosio od prenoslaca, kaže, to mi je samo povećavalo ubjeđenje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik. I takav je vjernik. Kada vjeruješ, svjestan si činjenice da nema drugog božanstva osim Allaha subhanahu wa ta'ala koji zaslužuje ibadetu istinu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Ali kad čuješ neke stvari, to ti poveća iman. Srce ti kao raste, koža ti se ježi, kosa ti se na glavi digne i tako dalje. Drago čovjeku što čuje takve dokaze. Između ostalog, Džabir ibn Abdullah kaže, dok sam kopao hendek, pojavila se velika stijena. Nisam joj, kaže, mogu ništa. Nisam joj mogu ništa. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijetio da ne mogu. Uzeo je, kaže, koja se kaže kramp. Znate šta je krampa? Uzeo je kramp i udario je po njoj, a ona se kaj rasula kao prašina. Zašto? Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio, imao snagu za koliko ljudi? Malo. Za 40 ljudi sallallahu alejhi ve sellem. U vrijeme kopanja hendeka, Medina je oskudijevala u svemu. Oskudijevali su hranu. Kaže, kći od Bišra ibn Sa'ada došla je i rekla, mama je poslala malo hurmi da ti dadim. Ali Allahu poslanik sa selama je spriječio i kaže, šta ti hoće, kaže kćer vam, dođi. Šta si donijela, kad donijela sam babi ručak, kad istresi ga meni u ruke. Namisala selem je pružio pregršt. Pružuje pregršt. I ona je prosula hurme, a one nisu potpuno njegov pregršt. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, donesti im krpu. Stavio je krpu na zemlju i stavio hurme unutra i prekrio ih. I onda je pozivao sve ashabe. Kaže, pozovite sve ashabe. Bilo ih je koliko? Koliko? Ne, učestvovalo je 3000. Pa je sve nahranio. I svi koji su kopali, najeli su se od tih hurmi. Dakle, manje od pregršta. Hurmi. Dakle, još jedna od muđiza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također, Džabir ibn Abdullah kaže, dok smo radili sa Allahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok smo kopali hendek, na kraju dana osjetio sam glad, pa sam rekao, imam jednu ovčicu, pa ću je zaklati. Rekao sam Hanum da pripremi nešto malo od, koja se to zove popara, ali nije popara. Arapi to pravi specijalno od suženo pečene juhki. Naslažu i onda ih zaliju sa masnom vodom. Pa sam rekao, pa ima su u svakom. Ona se kaže maslenca, nekoga se kaže, ta ja znam. Hele niz. I kaže, rekao je žen da pripremi malo te hrane. I rekao je, Boži poslaniče, krijem sa mnom kuć da jedemo.
A mame sa sen se okrenuli, jednom čovjek rekao, kad je poviš među ljudima, nek svi idu, kaže, kod Džavera ibn Abdullah. Kaže, Džavera ibn Abdullah, kaže, kad sam, kaže, ko umru? Nestalo me. Ne ima više, kaže, da se svi daju od jedne ovce, jer ono toga što je Huma pripremio za njih dvojicu, kaže, gotovo, ne ima me. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao na zadak kad je bila pripremljena hrana, pljucnuo je tri puta i onda je ušla grupa pa se najela pa išla i tako dalje dok se svi nisu najeli od jedne ovce i od malo te, kako bi rekli, ne znam već kako se zove, ta vrsta hrane. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda i prišla se pred nas stijena u toku kopanja Hendeka. Nismo je mogli ništa, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo kram i udario ga, a iz njega je poletla varnica. Zatim udario drugi put, i još jedna, treći put, i još jedna. Pa sam rekao Allahu poslaniče, zamijenio bi te za oca i majku. Kaže, šta je to što sam vidio ispod tvoje krampe dok si udarao? Kaže, jesi vidio, što se tiče prve, vidio sam da mi je podaren Jemen. Dakle, kada je izašla prva svjetlica ili munja, vidio sam da mi je podaren, odnosno otvoren, oslobođen Jemen. Što se tiče druge, osvojen mi je Šam i Magrib. Što se tiče treće, Allah mi je njome otvorio, odnosno dao mi da osvojim čitav istok. 10.000 boraca kada je okolilo Medinu. Možete zamisliti kakav je bio osjećaj. 10.000 ljudi na veoma malu, jer Medina nije kao što je danas. Dakle, nije to grad kao što je danas. Bio mnogo manji. Međutim, ono što ih iznenadilo, dakle, djelomično što ih iznenadilo, je bio kanal. I u stvari, kanal ih je ispričao da je ne uđu u Medinu. Da su imali nijet da napadnu Medinu. Tako da nije došlo do nekih velikih okršaja. Osim što je na nekoliko mjesta pokušalo neko od koljanika, kao što je Krime ibn Ebi Džehl, pokušao da uđe sa koljanicima, ali su ih odvratili i u više navrata, dakle, dok su pokušali, odbili su njihove napade. Međutim, glavnu ulogu koju je odigrao je bio Mes'ud, Nu'aym ibn Mes'ud. Nu'aym ibn Mes'ud kaže Božji poslaniče, ja sam, a bio od plemena Gatafana, ja sam skoro primio islam. Hoćeš mi dopustiti pa da ih, kaže, ja prevarim? Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, varaj kako hoćeš, rat je varka. I to je jedan od tri slučaja kada je dozvoljeno čovjeku da slaže. A dozvoljeno da slaže kada? Da pomiri dva muslimana, ako se boji žene, i o ratu. Kaže, slobodno i varaj, rat je varka. Pa je Nu'aym ibn Mes'ud otišao kod Jevreja, kod Benu Kurejza. Kaže on njima, vi znate da sam ja vaš saveznik, vi znate da sam ja vaš prijatelj, vi znate da sam ja uvijek bio vaš dobar prijatelj, tako dalje. Kažu da rec, ja vas kažem nešto na savjetu. A to jeste da znate da je ovo vaša država, da je ovo vaš grad, da je ovo vaše mjesto. Ako izgubite bitku, Kurejšije i Gatafan će se povući odaši u svoje mjesta. A vama je ostati sa Muhammedom i njegovom vojskom. Ako izgube, znači da je Muhammed s.a.s. dobio, da je dobila njegova vojska. A Nu'aym ibn Mes'ud kaže, niko nije znao za moj islam. Kaže, ako izgubite, on odaše, vi ostavite, valja vam se susret ponovo sa Muhammedom i sa ashabima, njegovim prijateljima. Kaže, jest, pa šta nas savjetiš? Kaže, tražite od Kurejšije od Gatafana, nek vam dadu nekoliko zarobljenika. Da bi bili kod vas kao sigurnost, da vas neće ostaviti na cjedilu. A onda je otišao kod Kurejšija i kaže, Jevreji će tražiti od vas kao zaštitu nekoliko ljudi da ih predaju Muhammedu, da ih Muhammed pobije kako bi se oprali od onoga što ste vi učinili. To jest, došli da napadnete na Medinu, uzeste njih kao saveznike i oni su sad upali u problem. Zato doći kod vas da uzmu nekoliko ljudi da bi se zaštitili. Pa im kaže, ne dajte. Pa još kod Gatafana, plemena Gatafana, isto im to rekao. A Jevrejima je rekao, ako vam ne budu dali, znajte da su vas prevarili.
A ovima je rekao, ni pošto im ne dajete, da će Muhammed, pa će Muhammed ubiti. Zavadi pa vlade. Zavadi pa vlade. Noajmi ibn Mesud je zavadi pa vladu. I onda se Noajmi ibn Mesud povukao. Zatim su Jevreji poslali svoje zaslanike kod Kurejša i Gatafana. Kažu, dajte nam nekoliko ljudi. Kao zašto? A Ebu Sufija i njegova vojska kažu, ne, sutra se borimo. Ne, sutra je subota. Sutra je subota, sutra se mi ne borimo, odnosno mi subotom ništa ne radimo. Nego subotiramo, dakle odmaramo se. Sabotiramo. Sabotiramo. Subotar se nazive. Kaže, sutra ništa ne radimo. Ali zauzvrat vi dajte nama nekoliko ljudi, kao zašto da nas nešto sada nacijedimo. Kaj, mi vam nikoga nećemo dati. Ona su Jevreji vidjeli da su ovi prevarili, oni su vidjeli da su ovi prevarili. I saveznici se rasturili, odnosno razišu se. Allah subhanahu wa ta'ala je na saveznike poslao jak vjetar. Do te mjere, da niko nikoga nije mogao prepoznati. Dakle, sjedili bi čovjek do čovjeka, isto kao što vas dvojica sjedite, jedan drugom nisu lice vidjeli. Ja svaki put pitan je li ko išao na hađ na umru. U arapskom svijetu, kod nas je magla, kod njih je šta? Prašina. U njih se prašina digne. I stvarno ne vidi se ništa. I onaj ko izađe u vrijeme prašine, može se kupati stotinu puta nakon njih. Dakle, toliko se ulači čovjek u kosu, ulači se u odjeću i tako da. Isto kao što je kod nas magla. Ali u njih se prašina digne. Prašina se digla, vjetar je puhao, izobarao im je šatore, izvrnuo im je lonce, dakle hranu i tako dalje. Tako da nisu bili kadar ništa učiniti. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okupio ashabe i kaže, ko će mi otići kod naroda, dakle kod nevjernika, pa da me obavijesti onome u kakvom su halu. Kaže, svi su ashabi se bojali. Puše, digla se prašna, ne vidiš kud hodaš, valjda mi će neprijatelj otići, 10.000 ljudi tamo čeka. Kaže, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na mene. Ovaj hadis prenosi Huzejfe ibn Jeman. Kaj pa Allah sallallahu alejhi ve sellem kazao na mene. Ja sam ustao i otišao. Dakle, ušao sam provjerio da li su stvarno oni hoće i pomoći. Onda sam, kaže, sjeo među Kurešije. Jer nismo vidjeli. Kaže, čuo sam Ebu Sufjan kako govori. Neka svako kraj sebe uzme onog svog prijatelja za ruku. Neka vidi komu je. Dakle, ko do njega sjedi. Pa sam pitao jednom kako ti doviš kada je tako i tako. Da znam kraj koga sjedim. Jer nisam ničije lice vidio, niti je mene i ko vidio. I onda je premijer, dakle vidio je, da se pripremaju da napusti jel, samu bitku. Samim tim bitka je završena. Kažem, na jednoj i na drugoj strani nije bilo da neki veliki okršaja, iako je jel, sam došlo do vrhunca, opkoljenja Medine, od čega se ashabi normalno i prepali. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se povukao sa ashabima normalno u kuće, ali dok je skidao sa sebe oklop, došao mu je ko? Džibril alejhisselam. Kaže, Muhammede, jesi li, kaže, pustio oružje? Jesam. Kaže, ustani, uzmi ga i krenite na Benu Kurejza. Pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i rekao ashabima, nema odmora, nego krenite na Benu Kurejza i neka niko od vas ne klanja ikindiju osim u plemenu Benu Kurejza. Tako da su neki ashabi držali se toga i zbog onoga što im se desilo u putu, došli u Benu Kurejza tek posle jacije. Dok su neki klanjali na vrijeme. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije pokudio stav ni onih, ni onih. Jer oni su poslušali Allahov poslanika, dok oni drugi koji nisu poslušali šta? Čuvali su namaz u njegovo vrijeme. Tako da su neki klanjali na vrijeme u putu, dok su oni koji su stigli u Benu Kurejza posle jacije i klanjali kindiju tek posle jacije. Pohod na Benu Kurejza također bio 5. godini. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u tog puta prema Benu Kurejzi pitao neke od ashaba da li je ko prošao kraj vas. Kažu, jeste, prošao je Dihje el-Kelbi. Dihje el-Kelbi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, to je Džibril otišao da prepadne Benu Kurejzi. Jer Džibril je imao zadatak da kada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem krije na neki grad, odnosno na neko mjesto, na neko pleme, da za taj grad zatrese.
Zašto? Da bi ubacio strah u njihova srca. Mami se da se ne kaže. Potpomognut sam čime? Strahom. Strahom. Potpomognut sam strahom na udaljenosti od koliko? Mjesec dana hoda. Jer dakle, kad mami se da se ne kreni, 30 dana treba doći do nekog mjesta, već ga se neprijatelj počne bojati. 30 dana prije što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dođe. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je opkolio, on se držao opkoljene 25 dana i noći. Ka'b ibn Esed, njihov velikan, dakle, njihov pogledica, kaže, ja ću vam preporučiti tri stvari. Ako jednu prihvatite, dakle, govorio je svojim jevrejima, ako jednu prihvatite, bit će vam dobro. Kaže, ima da prihvatite, ili da prihvatite islam, nakon čega će vam Muhammed oprostiti sve, prijeći preko vaših rđavih dijela, prijeći preko vaših postupa, to je što ste bili sa saveznicima, što ste izdali, dakle, Muhammeda, ili ćete da pobijemo žene i djecu, a onda da se borimo, ili ćete, kaže, učiniti grije to što ćete se boriti, subotu. To što će se boriti subotu. Kažu, što tiče islama nećemo. Nikad nismo kaj htjeli ga ni prihvatiti, ćemo ga prihvatiti. Što se tiče djece i žena, ako ih, kaže, pobijemo, kakav je, kaže, hajr u našem životu? On im kaže, pa naćemo druge žene i dođemo drugu djecu. Dakle, koliko je bio ahmak da žrtvuje žene i djecu tek tako bez potrebe. Nego su odabrali da se bore subotom, a subotom on vjeruju da bilo što da učini subota, posebno što se tiče rata, da taj dan nikad se neće boriti, da neće biti ponižen, pa i Allah subhanahu wa ta'ala i poniziju, odnosno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savladao. A onda, šta su zatražili Benu Kurejza? Zatražili su da im presudi neko od Ensarija. Onaj koji im je presudio, odnosno oni su tražili presudu od Sa'da ibn Mu'aza. Sa'd ibn Mu'az je bio bolestan. Sa'd ibn Mu'az je bio bolestan, ali ustao je i došao u konju. Kaže, kad su ga vidjeli, poharali su i žene i djeca njemu plačući. Mislići šta? Da će on ih spas, da će ih izvući s problema. Međutim, Sa'd ibn Mu'az došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, što se tiče muškaraca, ja smatram da ih treba sve pobiti. Što se tiče žena i djece, porobiti ih. Žena i djecu, porobiti. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, presudio si, kaže, presudom iznad sedam nebesa. Dakle, Allahu subhanahu wa ta'ala presudom, koji im je već Allah subhanahu wa ta'ala bio i odredio. Bilo ih je 600-700. Ibn Hišam kaže, oni koji žele da malo preuveličaju stvar, kažu bilo ih je 800-900. Pa su u grupama bile dovedeni do jedne malo dolinice, bili bi spuštane, onda bi bili udarani iza glava, odnosno iza vrata. Dakle, bili bi linčovani svi. Žene i djecu su prodali na trgu, dakle, odveli su ih van Medine na neku tržnicu i prodali su ih za... Zašto? Za oružje. Kad vam se vesele, vodite i prodajte ih za oružje. Tako da su završili Benu Kurejza, jer su prekinuli ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, izdali su ga pored ugovora koje je napravio odmah nakon dolaska u Medinu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što je ostalo, dakle, od plijena, što su uzeli za roblje od plijena, podijelio je među ashabima. Tom prilikom je dao konjaniku tri dijela, a pješaku je dao jedan. Jer kako stoji odnosno u fiku? Konju pripada jedan dio, je li tako? Konjani, odnosno ovom je dva, a pješaku pripada samo jedan, zato što on ulaže više truda. Dobro. Nakon toga Sa'd ibn Mu'az je umro. Džibril alejhisselam je došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je umro Sa'd ibn Mu'az, i to u gluho doba noći, kako bi kod nas rekli, i rekao mu, Muhammede, ko je ovaj mejit kojoj su mu otvorena sve nebeske kapije?
ko je taj med koji se otvore sve nebesa. Muhammed sam se ne ustao, krenuo pa sadovi kući i našao ga je, dakle da je preselio. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, govoreći o njegovoj smrti, kada je čuo munafike kako su nosili njegovu dženazu, dakle svi oni koji su ponijeli dženazu, među njima je bilo i munafika, pa su rekli, nismo nikad nosili lakšeg čovjeka. Ko je od vas nosio mejta? Mejt je strašno težak. Strašno težak. Kaže, nikad nismo nosili lakšeg čovjeka. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bilo krivo i on kaže, njega nosi i drugi mimo vas. Dakle, nosili su ga meleci. I da znate, od njegove smrti zatresao se arš milostivog. Od njegove smrti zatresao se arš milostivog. Tu ćemo doći u ispit. Kad su ga ukopali, Džabir ibn Abdullah pripovijeda, bili smo sa Allahom poslanikom, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Subhanallah, a mi smo rekli Subhanallah, pa je rekao Allahu Ekber, pa smo rekli Allahu Ekber. Zatim smo rekli Allahu poslaniče, zašto donosiš tesbih? Kaže, Allah poslanik dakle, kaže, kabur ovog vašeg prijatelja je se stisnuo, a to se zove kaburski stisak. I da je ikome, i da ikoga mimoišao ovaj stisak, mimoišao bi Sa'da ibn Mu'az, ali ni njega nije mimoišao. Znači, svakog menita, svakog čovjeka, njegov kabur će se stisnuti, shodno njegove vjeri, kod nevjernika, mi smo o tom pričali, rebra će proći jedna kroz druga kao dva češljana prepletete, kod vjernika će to biti manje bolno, da nas Allah sačuva od kaburskog stiska. Na Hendeku, molim, na Hendeku od muslimana preselila su šestorica, a od mušrika preselila su, odnosno poginula su ili crkla su trojica. Na taj način, kaže, Medina je očišćena. Allah subhanahu wa ta'ala odbranio Medinu od saveznika, a zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je očistio također Medinu od posljednjih Jevreja. Tako da u Medini više niko od Jevreja nije ostao. Sallallahu ala sayyidina Nabina Muhammed wa ala alihi. 22. povod je bio na Beni Lehjan. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sakupio ashabe da bi napali Beni Lehjan. Beni Lehjan, pleme, ako se sjećate, kad su ubili Hubejba i grupu ashaba, šestorcu ashaba, kad su tražili da pošli sa njima daje, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao, pa su ih pobili. Međutim, Beni Lehjan, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao nadomak njihovih staništa, pobjegli su brda, sakrivši se među stijene, među planine, tako da im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima nije mogao ništa, jer kad se popili na planine, nema više bitki. Što se zove Sina Gdje Bistoći? Takvo pleme, ime im. I ne vjerujem da je, ja mislim da je Lehjan jedan čovjek. Lehjan, ime čovjeka Lehjan. A drugo je Lehija, Lehjetein. Benu Lehjetein. Bilo, mislim, to što ti kao dvije brade. Dobro. 23. pohod je bio pohod... Četvrti. Kada je 22. bio bitka na Hendeku? 23. ja sam tamo. Tako smo išli. Dobro, 24. povr. Nadi Qared. Nadi Qared. Ujejna ibn Hisan napao je na jednog od Ensarija, ubio ga, njegovu ženu, oteo i poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, mužjake deva, dromedare, pokrao. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nakon što je Selam ibn Amr ibn Akva napao na njih, dakle, pošao u protjernicu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslao 80 konjanika da pomognu Selam ibn Akva i da vrate, dakle, konje i ovu otetu ensariku. Nešto, nekoliko su njih ubili, dakle, ubili su nekoliko mušrika, vratili su nešto konja, dok su ostali od njih pobjegli, a ashabi su se vratili.
25. povor je bio na Beni Mustalik. Ova bitka se desila kod Murejsije. Murejsija je izvor. Murejsija je izvor. I to 6. godine u mjesecu Šaban. Mame se oselile, odnosno do njega je doprlo da se Benu Mustalik sakupljaju, organizuju, grupišu da napadnu na Muhammeda s.a.v. i Medinu. Pa Allah poslanik s.a.v. odlučio da sa ashabima izađe i susreo se sa Benu Mustalik kod Murejsija. I tu ih je pobjedio. Dakle, pobjedio je Benu Mustalik. Jedan dio njih je ubijen pripadnika plemena Benu Mustalik. Ostali su bili zarobljeni. Tada je bila zarobljena i Džuverija bint Harith. Džuverija bint Harith, poslanikova sallallahu alaihi wasallam, žena. Naime, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kada ih je zarobio, ostavio je Džuveriju i rekao jednom ashaba, čuvaj, pripazi. Pa ashabi su znali da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam je već odvojio za sebe. Zatim je došao njen otac da je otkupi. I poveo je deve. Ali kad je bio nadomak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dvije deve su mu se dopale i kaže, ne mogu ih pokloniti poslaniku. Kad ostavit ću i ove, ostale ću dati. Kaže Muhammed, ovo su deve za moju kćerku, Džuveriju. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće moći. Ako mi kad dovedeš i one dvije što se kad sakrije tamo u neđe iza brda, kad daći ti. Kad to što si rekao ne možeš znati osim što te Allah obavijesti. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si njegov poslanik primio i islam. A onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio mu njegove deve, vratio mu kćerku i šta? Zaprosio je. A su ashabi rekli kako to da je tazbina Allahovog poslanika bude kod nas roblje, pa su ih sve pustili. Kaže Aisha radijallahu anha, kaže, nijedna žena nije više donijela beričeta svom narodu kao što je Džuverija, rad koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oslobodio čitavo pleme. A svi su primili islam jer je njihov plavešna Harith primio islam. U toj bitci, dakle, u bitci Beni Mustalik, jedan ashaba posvađao se sa drugim. Tako da se prepirali, dakle, ensari i muhađiri. I došlo do kulminacije događaja. Dakle, došlo je do međusobne bitke. Mame se sada vidio šta se desilo. Da bi ih smirio, on kaže, kupite se i krećemo. I to krenuo u vrijeme kada nikad nije kretao sa vojskom, to jest u žestokoj vrućini. Pa je putovao čitav dan i čitav noć i sutradan, dio dana dok ih, kaže, sunce nije ispržilo. Zašto? Da ih umori, da nemaju vakta za tuču i svađu. Razdvojio ih je, vojska kreje, razdvoji se, karavana. Kad je razdvojio i umorio ih, kad su došli, popadali su kada je na sunci pospao. I niko nije imao vremena da se bije. Tada je Abdullah ibn Ubej ibn Selul rekao, vidi, kad je na hrani psa, on će te ujesti. Dakle, udebljaj psa, on će te ujesti. To je, dakle, njihova poslovica. Mi smo ih, kaže, nahranili, dali smo im svoje metke, dali smo im kući, iako Abdullah ibn Ubej ništa nije dao nikome. Kad dali smo im utočište, oni nas sada napadaju. Kad se vratimo u Medinu, časni će istirati poniženog. Mame se da sada mi je prešutio. Omer ibn Hatam šta kaže? Pozri poslaniče, pusti nam, kaže, skinim glavu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj Omere, da ne posle narod priču kako Muhammed ubija svoje ashabe. Neko će reći, svi ashabi su bili munafici, kao što tvrde šije. Dokaz tome je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za Abdullaha ibn Ubeja, za koji Kur'an kaže da je munafik, rekao, nemoj Omere, da ne bi ljudi pričali da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubijao svoje ashabe, svoje drugove. Kako ćete im odgovoriti? Allah je dobro, nama je pažnji sad. Jedno. Drugo, nešto konkretnije od toga.
Znači, ne ide prihvati, šijate mi ne ide prihvati ni Kur'an ni ajet, mi ne prihvatite mi ništa. Onda bi ovi koji to govori imali bi opravdanja za svoje riječi. Kazali bi, evo, poslanik je ubija. Mi smo rekli definicija sahaba, najjednostavnije šta znači asar. Znači, definicija. Vjerovao i umro na tome. Abdullah ibn Ubej nije vjerovao, nego bio munafik koji je krio u sebi kufr, a očitovo iman. Dakle, ako ste ikad raspravili sa šijama, primijećite da on pobija ono što ga dovede s Kur'anom, jer za njega je Kur'an šta? Krivotvorena knjiga. Ne možeš mu navoditi dokaz iz Kur'ana, ne navodiš mu ono što je njegov, za njegovu pamet možda. Ono, znači šta je čučurka? Jel čučur? Ne male kokice, koka i bjedni mali što se ne doraste. E toliki je u njih mozak da bi... Kako kaže cvrko, jel? Ne znam, negdje kada je crkve, negdje čuću, negdje džuđo, negdje tako dalje. Dakle, njihov mozak nije dospio više od džuđnog crcarcevog mozga. Kad se vratili u Medinu, Abdullah ibn Ubej ibn Selu, dakle, sin od Abdullaha, se zvao također Abdullah. Čuo je šta je njegov otac rekao Muhammedu s.a.s. šta je rekao ashabima. Kaže on, Allahov poslaniče, dopusti mi da ubijem svog oca. Dopustim da ubijem svog oca, a nemoj dozvoliti Boži poslanik da ga ubije nekog ashaba, pa da ja ne mogu ne podnijeti da ubijem toga ashaba. Znači, neću moći podnijeti da neko ubije mog oca. Ali kad ja mogu podnijeti da ga ubijem ja. Pa mi s.a.s. kaže, nemoj, pa mu je Allah poslanik s.a.s. oprostio, prešao preko toga, a onda Ibn Abdullah kaže, u Medini neće ući, dok Muhammed s.a.s. ne dozvoli. U Medini neće ući, kad ja ću ga prebiti. I onda Muhammed s.a.s. ga pozna, kaže Abdullah, pusti svog oca Abdullaha, neka uđe u Medinu. Dakle, nije ga mogao ubiti, ali kada napad ću ga, neće ući u Medinu, zato što je on rekao da će časni ugledni istirati poniženu. Pa neka on kada bude ponižen, što je ponižavao poslanika i ashabe. Dakle, tu su bila mjerila kod njih, mjerila imana, nije bila mjerila ljubavi, očinske ili sinovske ljubavi jednog prema drugom. Taman. Na povratku iz bitke Beni Mustalek, ashabi su običavali, kada je putovali, kada je Muhammed s.a.s. putovao sa svojim nekih žena, da stavljaju je u nosiljku. Dakle, majku prvo stavljaju u nosiljku, onda bi nosiljku stavljali na devu. A Aisha radijallahu anha pripovijeda, pa kaže, bila sam plaho mršava. Tako kada bi sjela u nosiljku i kad ne bi sjela u nju, maltene ne bi bilo neke velike razlike. Ali u bitci, kad sam se vraćal sa Benu Mustale, iz bitke Benu Mustale, ošla sam porad sebe, da obavim nuždu. Kad sam se vraćala, primijetila sam da mi je ogrlica spala. Pa sam se vratila na ono mjesto gdje mi je spala. Znali su da sam otišla i mislili su da sam se među vremenom vratila, i niko nije mogao da provjeri, dakle u nosilci, digli su nosiljku i stavili su je na devu i otišli. Aisha kad se vratila, vidjela da nema nikoga. Kaže, umotala sam se u svoj grtač i legla sam, kaže, na pijesak. Legla sam na zemlju. Naišao je Safwan ibn Mu'attil. Kad je vidio, kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allah, svi se njemu vraćamo. Safan je pitao majku pravovjerni, šta te je to spriječilo, zašto nisi ošao sa njim? Ja ništa nisam odgovarao. I to kaže, prepoznao me zato što me je znao prije nego što je propisan bio hijab. Kad ništa nisam odgovarao, on je shvatio, kaže, pustio je svoju devu, naredio je da deva klekne i odmah ko se kaže uzjaši. Kad sam uzjahala, vratio se u devu za povodac i nastavio put. Kad se došlo u Medinu, Abdullah ibn Ubej ibn Selun, kad ih je vidio, kaže, tako me Allaha, niti je spašena od njega, niti je spašena od nje, učinili su blud. Tek tako je samo rekao. Ome sa veselem je to teško palo, a Aisha, radi Allahu anha, isto tako nije bilo jednostavno. Kaže Aisha, pa sam počela da obolijevam od toga što je narod prenosio od Habira. Liječila me, ili kako kad nas kao, vidala me moja mati, Umu Ruman, a zvala se Zainab bint Abd Duhman. Kaže, Umu Ruman me je vidjela, pomagala mi i tako dalje. Allahov poslanik nije mi se obraćao, nije uopšte sa mnom razgovarao. Pa sam rekla, Boži poslaniče,
hoćeš li me pustiti da prijedim kod svojih roditelja, pa da mi bude malo lakše i da moja mati čini ih izmet. Pa mi je dopustio. Nije ništa rekao, nego samo dopustio da odem kod svojih roditelja. Međutim, niko od njih nije mi govorio ništa. Dakle, ni otac, ni majka nisu mi govorili, habere, šta se dešava u Medini. A Medina je brujala da je majka pravovjernih počinila blud. Zašto? Jer Abdullah ibn Ubej ibn Salul je izmislio i potvorio je za blud. Zašto? Jer kad je vidio kako dolaze, ništa on prvo nije palo na drugo, nije palo na pamet, osim da je potvori za blud. Prošlo je 20 i nekoliko noći, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dolazio, niti me obilazio. Jednom prilikom je, kaže, ušao i kaže, Aisha, pokaj se Allahu, ako si to učinila, priznaj ako si to učinila i pokaj se Allahu, Allah će prići preko tvojih rđavih dijela i zaboravit ćemo to. Kaže ona, ja ne mogu, pitala je roditelj, ćete vi odgovarati ili ću ja odgovarati. Jer red je kod Arapa da ne priča prvo dijete, nego da priča prvo roditelj. Kaže Ebu Bekr i Umar Roman, ništa nisu odgovarali. Ništa nisu odgovarali. Pa rekla, Boži poslaniče, ne mogu priznati nešto što nisam uradila. I ne mogu se pokajati za nešto što nisam uradila. Nemam se kaj zašto pokajati. Ne mogu se kaj pokajati u prazno. Onda je zaplakala i rekla, fe sabrun džabin, wallahum sta'an, Allah ma tasifun. Lijepi sabor, lijepo strpljenje. Allah je sve mogući za onoga što vi iznosite. Dakle, misleći na lažove. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku došla je objava. Kaže, pa sam vidjela kako se spustio, pa smo mu poturili jastuče pod glavu. Jer kad dolazila objava, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se odvaja od ovoga svijeta. Molim, ono ko legovi, ko zaspa. Nemoj mi sufijski fora, pao u trans, tam vamo. Ovo interesuje. Kako? Odvojio bi se do ovog svijeta, sallallahu alejhi ve sellem, otežao bi i zažmirio bi, a onda bi mu se lice oznojilo, onda bi se lice oznojilo i na njej, i znali bismo, kaže o svakoj povijedaj, znali bismo da mu se, da mu je došao Džibril. Zatim kada je došao, odnosno kada je završila se objava, kaže, raduj se Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala je objavio tvoju nevinost. Zatim je naredio da se Mistah ibn Thafe, dakle Mistah ibn Thafe, Hasan ibn Thabit i Hamne bint Džahš, dakle ovo troje, Abdullah ibn Ubej ibn Salul su bili zagovornici četiri svjedoka. Da se ovo troje kazne, kakva je kazna? Koliko? 80 udaraca za potvoru vjernica čedni. Pa su bili izbičevani i time, a ona je molila Allaha, gospodaru moj, molim te objavi svom poslaniku ono što će mene očisti učiniti nevino i što će muslimani čitavog života svojih dana učiti u svojim namazima znajući da sam ja nevina. Dok današnji čifti ovog umeta šije tvrdi da je počinila blud i potvaraju i nazivaju je bludnicom. Čućete to od njih kako u javnosti iznose nimalo se ne stidjeći. Iako mi teorije tako nikad nećemo prihvatiti. Iako ne prihvati Kur'an i Sunnet, može im se samo jedna stvar reći. A to jest da Allah subhanahu wa ta'ala za svog poslanika sigurno nije dozvolio da mu se umanji njegov ugled ne putem prijatelja, to jest ashaba, niti putem njegove porodice, to jest njegovih žena. Tvrde za ashabe šta? Šta tvrde šije za ashabe? Da su bili lažovi, da su bili zlomčavi, da su bili nepravedni, da su učinili nepravdu Ali, da su učinili Ehl Bejt nepravdu, da su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učinili nepravdu, da su ga prisilili, da je morao šuti, da je morao trpiti i tako dalje. A onda, kao takvi šta, nisu mogli prenijeti nama islam. Da bi nam poturili islam kakav? Obožavanje Zoro Azteka. Molim? Tako da je završena i tema o potvori. 6. godine po Hidži, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio se sa 700 ashaba, a neki kažu sa 1400 ashaba, da krenu u Meku da obave umru. Pa je poveo 70 deva kao šta? Kao kurban. Pitanje. Kako to da obavi umru i da koje deve kad kod umre nema klanja? Kako
da je poveo deve da ih kolji kad se kod umre ne kolju kurbana, nego se kolju za hadž. Molim? Ne, oni su krenuli da obave umru. Kaže, krenuo je u Zilkade kao mu'temer, odnosno da obavi umru. Kaže, poveo je, Ibn Hišam kaže, poveo je kurban da bi im dokazao u putu da nije krenuo u rat. Jer kad ga vide, neće znati zašto je krenuo, ali kad vide da je poveo kurbane, to jest da zakolje rad Allaha subhanahu wa ta'ala, iako je bila umra, znači da nije došao radi rata. Međutim, Kurejšije su se prepale, odnosno uzburkala se Meka, to jest mislili su da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima ući naglo u Meku, osvojiti Meku, pobiti ih i protjerati itd. Poslali su Bedila Huzaija. Da pregovara sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, Muhammede, ti znaš da ti Kurejši neće dozvoliti da uđeš u Meku tek tako. Neće dozvoliti da ih prevariš, neće dozvoliti uopće da... Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja nisam došao da ratujem, ja nisam došao da se borim, nego došao sam veličajući ovu kuću. Došao sam veličajući ovu kuću, pa da me pustite. Međutim, nisu ništa dogovorili, zatim su poslali Makreza ibn Hafsa. Isti razgovor je tekao između njega i poslanika, isto kao što je tekao između pred njegovog prethodnika. Zatim su poslali Halisa ibn Alkamu, također Halis ibn Alkame. Kaže, Kurejši ti neće dozvoliti da uđeš naglo u Meku, neće ti dozvoliti da pojedeš rat protiv njega. Mami se kaže, ja nisam došao da ratuje, ja sam došao veličajući ovu kuću. Također su poslali Urveta ibn Mesuda. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa svoje strane je poslao Kurejšijama Haraša ibn Umeju. Haraš ibn Umeje, dok je došao u Meku, napali su ga, rasporili su stomak njegove devi sabljom i njega pokušali uhvati da ga ubiju. Al Haraš se oteo i pobio. Nakon toga Kurejšije su poslale 40 ili 50 špijuna da provjeravaju kud se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kreće sa svojom vojskom, odnosno kud se kreće sa ashabima. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preduhitrio pa ih sve pohvatio. A onda ih je pustio, odnosno oslobodio da bi im dokazao šta da nije došao da ratuje. Zatim Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Osmana ibn Affana. Pa je rekao, najprije pozvao Omera ibn Hatab, kaže Omer ibn Hatab, idi u Meku, prenesim haber da sam došao na umru. Kaže Omer ibn Hatab, Bože, prosiš, ja se bojim. Jer ti znaš kad mene vide da znaće zašto sam ja došao. Neće im, kaže, povjerovat, nego će, ubit će me. Kaže Bože, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda ostane Osman ibn Affan, to što je Osman ibn Affan bio poznat po blagosti, kaže Osmane, spremi se, ideš u Meku. Tada su dakle dočekali Osmana, saslušali njegov ono što hoće i on s njom rekli, ako hoćeš da tavafiš oko ove kuće, tavafi. Osman ibn Affan kaže, ne, ako neće tavafiti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja sam neću ni ja. Dakle, on ima prednost tome, njega slijedimo. Neću. Onda su ga kaže, ti ćeš ostati kod nas, šta? Ko što bi rekli, uhapsili su ga, jel? Uhapsili, zatvorili su ga. Kad je vijest došla do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nećemo se kloniti sve dok ne uzmemo narod, to jest dok ih ne uklonimo skroz. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao na poznatu prisegu Bejatu Ridvan. Tada su svi ashabi dali prisegu osim jednog. Zvao se Džed ibn Hajs. Dakle, Džed ibn Hajs nije dao prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Bejatu Ridvan je bilo dakle da se oslobodi ko? Osmana. Dakle, neće ostupiti, dakle, da se vratiti Medinu, dakle, oslobodi Osmana, radijallahu anhu. Zatim, Kurejšije su, nakon toga događaja, poslali Suhejla ibn Amra. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah vam je olakšao, dolazi vam čovjek sa kojim ćemo se dogovoriti.
Sama riječ suhel znači sehl, odnosno lahak. Odnosno, onaj koji donosi olakšicu sa sobom. Kaže, Ibn Hišam kaže, pa je sehl preporučio i rekao, Muhammede, ti znaš da te neće pustiti, da nećeš moći ući, da te neće dozvoliti da naglo uđeš, da ne osvojiš, nego vrat se ove godine, pa ti preporučujem da dođeš druge godine. Sljedeće godine Kurešić će se 3 dana povući iz Mekke, tako će ti i tvoji ashabi moći ući i obaviti umru bez smetnje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Aliju radijallahu anhu i kaže, piše Alija, bismillahirrahmanirrahim, Suhejl ibn Amr kaže, ne, ne znam kaj šta je to, nego piše, bismike Allahumme, u ime tebe, Allah. Kaj ne znam to šta je bismillahirrahmanirrahim, piše bismike Allahumme. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, dobro, kaže, piše Alija, pa je Alija napisao. Zatim kaže, piši, ovo je ono što se dogovorio Muhammed, Allahov poslanik, sa Suhejlom ibn Amrom. Kaže, ne. Ja kad ja sam svjedočio da si ti Muhammed, ja se ne, kaže, borio protiv tebi. Nego piši svoje ime i ime svoga oca. Pa je Allahov poslanik sa rekao, piši ono što se dogovorio Muhammed ibn Abdullah sa Suhejlom ibn Amrom. A to jeste da nema ratovanja 10 godina između Kurejšija i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onaj ko dođe Muhammed od Kurejšija bez dozvole svoga staratelja, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ja kažem sallallahu alejhi ve sellem, ovo se ne spominje, ali sama navika kada kaže Muhammed ne mogu reći, ne mogu da kažem bez sallallahu alejhi ve sellem. Vraća ga Kurejšijama, onaj ko dođe od Muhammeda Kurejšija, dakle ko otpadne, neće ga vratiti. Međutim, ashab se uzburka, dakle smetalo im je to, odnosno smetalo im je takav dogovor. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, 10 godina nema dovoljno da se dobro oporavi, onda dobro odradimo za davu. Zatim, ako neko otpadne od nas pa ode njima, takav nam i ne treba. Ako se neko od njih odluči da dođe nama pa ne može doći zbog ugovora, Allah subhanahu wa ta'ala će njemu dati nagradu za boravak među nevjernicima. I tako dalje. Mnogi, dakle, propisi, odnosno mnogo ono što vam sa svem govorio, bilo je dobro za muslimane. Zatim se muslimani složili sa onim što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potpisao. Međutim, pojedinci od slabih, dakle, tako se zvali mustadafin, slabi muslimani u Mekki, nije im odgovaralo što su ostali. Među njima je bio Ebu Besir Utbe ibn Usaid. Došao je sa Ahnesom i Azharom. Ahnes i Azhar, njegova 2 prijatelja. Došli su kod Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekli, Boži poslaniče, u Mekki ne možemo ostati, došli smo kod tebi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, ja sam potpisao ugovor, njima se morate vratiti. Kaže Ebu Besir, dobro. Ako ne mogu kod tebe, tamo neću, ja odam svojim putem. I Ebu Besir se sakrio u brda i to na putu Meka, Šam. I niko nije prošao od Kurešija da ga Ebu Besir nije uhvatio i ubio. I kad su Kurešije vidjeli koliki je bela, a okupio oko sebe 70-80 ljudi koji su pobjegli iz Mekke, kod Muhammeda nisu mogli, sallallahu alejhi ve sellem, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio prihvatiti radi ugovora. I svi su išli kod Ebu Besira, bili su muslimani, prihvatili islam i odlazili iz Mekke. I kad su Kurešije shvatile šta se desilo, kažu, Muhammede, onu tačku da nam ne vraćaš muslimane, nju ćemo kaj prikrižiti, kaj neka ostanu kod tebe. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio Ebu Besiru da dođe u Medinu sa svojim, dakle, prijateljima koji su primili islam. Što se tiče žena koje su primile islam, žene nisu bile spomenute u ugovoru, nego Allah subhanahu wa ta'ala objavio poslaniku, a ona koja te dođe od vjernica, kao muhađirka, provjeri njen iman, tako da je do kraja ajeta. Nakon ovog ugovora, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odlučio se da napadne Hajber. Šala još malo, nećemo još puno. Koliko sati ne vidimo od nama sada? 4 minuta do 8. Tamo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se odlučio da napadne Hajber. Hajber je predstavljao kao mjesto, predstavljao tvrđave. Dakle, pokrajina Hajber predstavljala je tvrđave, a bila je veoma bogata i poznata po uzgoju čega? Hurmi. Kao je obično.
Najprije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otvorio, odnosno osvojio tvrđavu Naim, zatim Kamus. I tog dana, dakle, to, kada su napali na Hajber, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zabranio pojedine stvari. Zabranio da se ide šta? Mjesto domaće muvarce. Zatim je zabranio mutu brak. Zatim je zabranio da se jede sve ono što ima kanđe u životinja, od ptica i ono što ima očnjake od hajvana. Kao što je zabranio prodaju plijena dok se ne podijeli među ratnicima. Na kraju su ostala dvije utvrde, to je Vatih i Sulalim. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hajber je držao koljen nešto više od 10 dana. Umar ibn Khattab je u nekoliko navrata pokušavao, ali nije uspio da osvoji ova utvrđenja. Zatim je Ebu Bekr pokušao, također nije pošlo za ruku. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sutra ću dati zastavu čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika, Allah će njegovim rukama osvojiti ove utvrde i on ne bježi, dakle ne bježi sa bojnog polja. Seleme kaže, dakle Seleme pripovida, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Aliju, a oči su mu bile zatekle. Dakle, zatekle su mu bile oči, jer vi znate kad vas promaha udari, kako se oči mogu zatvoriti. Isto tako, klimu, kad probite klimu, desi vam se prehladiti se nešto, isto tako se Ali desilo na putovanju, na boravku u Hajberu, zatvorili smo se oči, pa ga Allah poslanik se pozvao, potrnjao mu oči i onda je progledao. Zatim mu je dao zastavu i rekao, uzmi ovu zastavu i idi sve dok Allah ti ne otvore, odnosno nek Allah ne da ne da ih osvoji, što je utvrde. Kaže, Ali ja je krenuo i trčeći. Dakle, nije malaksalo, nego krenuo trčeći. Sve dok nije došao do ovih utvrda, napao je sa njima, a Jevreji su, odnosno povikao je, otvorite, odnosno predajte se, primite islam, predajte se, primite, jel, znaš šta vam je smrt. Kažu, ko si ti? Kaže, ja sam Ali ibn Abi Talib, jedan od Jevreja, kaže, zar ste se uzdigli? Jer riječ Ali znači uzdignut, uzvišen. Kaže, zar ste se toliko uzdigli? I onda Ali radijallahu anhu je krenuo, kaže, ispao mi je štit i u bitci ga više nije našao. Pa je nadomak sebe našao jedna vrata i uzeo ih i ponio. I sve do kraja bitke se borio. Čitav dan se borio sa tim vratima, koristio ih kao štit. Kaže, nakon bitke, naše šestorca smo prišli tim vratima, nismo ih mogli samo krenuti ovako na drugu stranu. Koliko su bila teška. Ali radijallahu anhu bio je strašno jak. Ove hadise spominju Buharija i Muslim, kao opet odgovor šijama, to jest da nisu skrivali vrijednost Alije radi Allahu anhu, kao što tvrdi. Nakon toga, dakle, izginuli su oni koji su izginuli, Hajber je pao, osim kao što je ostalo na kraju ove dvije utvrde, Steh i Sulalim, pa su ponudili Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem primirje, odnosno dogovor. A to jest, da sve ono što oni pripreme, odnosno od gurni i od usjeva, da dadnu pola Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a da ostavi pola za sebe, pa im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio. Nakon te bitke, Zeynep bint Harith se raspitivala šta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najviše voli da jede. Dakle, sopnio primjer je, nema više ratovanja, tako dalje, vama pola, nama pola. Pripremili su za Muhammed sallallahu alejhi ve sellem večer. Zeynep bint Harith se raspitio, kažu, najviše voli plećku, pa je naguralo plećku otrova. A onda, kada su sjeli da jedu, Bišr ibn Bera je uzio zalogaj, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzio ispinu, zato što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došla objava. Bišr ibn Bera je umro, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je umirao, kaže, i danas dan osjećam kako mi se criva trgaju od otrova koji sam pojio na dan Hajbera. Dakle, toliko je bio jak otrov. I on je nju pozvao, kaže, šta te je navjelo da to mi učiniš? Kaže, htjela sam da te provjerim. Ako si kraj od kralja, dakle, ako čovjek koji želi kraljevstvo, koji želi vlast, odmah bi, kaže, umro od otrova. Ako si poslanik, doći ti, kaže, haber sa nebesa. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ješi. Dakle, pustio je, nije ju kaznio, dok je Biš ibn Bera preselio.
Između ostalog, jedan od čobana po imenu Esved došao je kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: ponudi mi islam. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponudio mu islam, a on ga prihvatio. Kaže: Allahov poslaniče, ja imam pod svojom rukom stoku, ona pripada tom i tom čovjeku, ja mu je moram vratiti. Ali sada se ne kaže, samo je, dakle, otjeraj od sebe, ona će se vratiti svome gospodaru, to je svome vlasniku. Kaže, pa je bacio kamenčić, odnosno bacio kamenčić na njih, na stoku, i ona je otišla dok nije ušla u tvrđavu. A onda je sišao i borio se protiv Jevreja sve dok nije bio ubijen. Zatim smo prišli da mu klanjaju, dakle, dženazu. Prišli smo sa Allahovim poslanikom, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo od njega na drugu stranu. Pa smo rekli: Allahov poslaniče, zašto se okrenuo od njega, a nijednog namaza nije klanio? Jer je primio islam, krenuo odmah u boru. Kaži, sad su sa njim njegove dvije žene od Hurija. Dakle, nagrada koja slijeduje svakom šehidu odmah nakon što ostavi ovaj dunjaluk. Tako da je završena bitka na Hajberu. Nakon bitke na Hajberu, nakon sporazuma između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Kurejšija, Džafer ibn Abi Talib se vratio iz Abesinije i oni muhađir koji su ošli u drugoj hidži, zato što je već islamska država ojačala, imali su sigurnost, odnosno imali su razloga da se vrati svojim kućama, odnosno da se vrati u Medinu. Wassalamu ala sayyidina Muhammad.